Vrednost dinara prema evru je ista kao pre mjesec dana i kao na početku ove godine, a na godišnjem nivou je manja za 0,1%. Indikativni kurs dinara prema dolaru je mirovao u petak na nivou 99,71 dinar za dolar. Dinar je prema dolaru slabiji za 3% na mjesečnom nivou, na godišnjem jači za 6,5%, dok je u odnosu na početak ove godine u padu za 4,1%. Donosimo vam detaljni pregled kursne liste za ponedjeljak 29. mart. Najviše dinara za prodat euro nuđeno je u Addiko banci 116,40, dok biste najmanje dinara pri prodaji evra dobili u AIK banci 114,05. Najpovoljnija za kupovinu evra bila je Direktna banka 118,75 dinara za euro, dok je Sberbanka bila najnepovoljnija 121,13 dinara za euro. U menjačnicama u gradu euro je otkupljivan za 116,5, dok je prodavan za 118,5 dinara. Za američki dolar najmanje dinara nuđeno je u banci Intesa 94,82, dok je najpovoljnija za prodaju dolara bila Komercijalna 101,95 dinara za dolar. Najviše dinara pri kupovini američke valute trebalo izdvojiti u Komercijalnoj banci 107,07, dok je najmanje dinara uzimala AIK banka 102,01. Za švajcarski franak danas je najmanje dinara nuđeno u Komercijalnoj banci 98,73, dok je najpovoljnija za prodaju bila AIK banka 104,08 dinara za franak. Najviše dinara pri kupovini švajcaraca trebalo izdvojiti u ProCredit banci 111,51, dok je Raiffeisen banka za 3 dinara i 93 pare bila povoljnija 107,58 dinara za franak.